Τι δάλει. Θέμα γενεράτσια Κρασμίσκη Ισμύρα. Μεξίδα Τσαλάπης. Έμιλ Κολάκοβιτς. Evo malo ćemo smo ovaj prostor da se oslobodi, pa će to ići i brže. El brzo. Evo ponovit ćemo još jedan put, Mesiha Žafić, građevinski inženjer 7. generacija tehničkog fakulteta. Zatim Emir Kolaković, Senad Salihović, Anel Delić, Dario Dalinec, Elmedin Ramić, Haris Mujadić, Adnan Ismanović, Damir Buzgić, Alisa Skalić, Aldina Grošić, Alma Buzgić i Anton Bukojević. Čestitamo, zamolio bih naše goste, publiku bi zamolio da ovaj ulaz oslobodi. Molim vas, publiku bi zamolio da ulaz oslobodi, da bi mogli diplomati da se vrate na svoje mjesta, a ovi koji još nisu dobili diplomu da mogu brže doći do ovog podijuma. Ja se zahvaljujem na suradnji, samo još malo goste. Šesta generacija inženjera elektrotehnike. Jesu tu? Jesu. Edin Hađajlić. Abdula Zjakić. Ilija Vrenica. Husein Karajić. Ilija Vrenica. Tu je Ilija. Ponovit ćemo još jedan put. Edin Hađajlić, Azula Zjakić, Ilija Vrenica, Husein Krajić, Semin Gulić, Mihad Salčinović, Edina Žutić, Safet Selmanović, Amel Peganović, Nerina Mašinović i Edin Omeragić. E sad si izdata sad. Šestnaesta generacija inženjera drvne industrije. Možete prići malo više ovdje. Evo drvne industrije, evo brzo. Smajl Bajrić. Zatim Safet Trvišević. Emir Šeković. Samir Prošić. Edina Semanić, Alma Šarić, Igve Hanzić, Edin Alešević, Semira Kanović, Alvin Avagić i Amra Kjerić. Razumijem. Približa se malo nevi da se vidi. 28. generacija inženjera tekstila. Bajro Turđić, Minela Kurtić, Enisa Muslimović, Adela Junozović, Barbara Janković, Julija Hodak, Elma Osmanović, Sonja Milić, Jasmina Avdagić, Emina Šiljak, Majda Ružnić, Obrenka Lisica, Elman Krašić, Elvina Mašić, Ivana Žida, Pata Ređić, Amela Ponjević, Hata Ređić, Žana Kerpec, Alisa Novalić, Tijena Glumac i Aida Pijević. Evo dok se
diplomati dječju fakulteta pripremili za zajednički snima. Svima vama informacija, one studenta večeras od 20 sati diskoteka Hollywood. Studentsko večer, samo za ovu priliku. Sada ćemo dodijeliti diplome diplomatima pedagoškog fakulteta. Pozdrava dekana profesora doktora Ljubo Žapića i profesora doktora Nijada Skendera da nam se pridruže ovdje kako bismo krenuli s uručenjem diploma diplomatima pedagoškog fakulteta. Molim ponovno u redu kako ste i tamo povedali, ovdje ovdje je malo teže. Ali evo krećemo sa čitanjem. Anita Muhameda Mimić. Dobro, bez imena. Dobro. Kusmira Kožić. Ercedin Miković. Izgada Izadević. Molim goste, molim publiku, molim samo malo da slobodite prostor. Vidite, tečki fakultet ide na desnu stranu, pedagoški ovdje. Na drugu, samo vi oslobodite malo prostora. Djevojke i dečki koji stojite tu u tom bolu. Samo mi nešto ne jasno. Idemo sada na zavljeno novo, sudjaru, idemo dalje. Ansela Kusetić. Anela Kozlica, Samir Zadinić, Hasan Bević, Ibrahim Izdalić, Dijana Kadilić, Sanja Čalšević, Šemsa Šlatinović, Selma Karomanović, Tanja Jerković, Mirsada Čević, Nisleta Akić, Elisa Cinić, Selma Kazinić, Mihar Malkoč, Adis Džaperović, Amra Čirić, Ismeta Sadiković, Asim Hočić, zatim Edina Bukalić, Muharema Seferović, Ermina Otonjić, Merkilma Brkić, Lenka Alić, Bergisa Sejerić, Hata Okanović, Adisa Sušić, Anir Rekanović, Dragica Tolušić, Edin Pajrekarević, Arnela Behadović, Nihada Kahlić, Ipeka Malkoč, Neđada Kadić, Adela Mešinović, Arijana Duhović, Elvisa Nasuković, Azarina Smajić, Seada Hamzakić, Ernest Halilović, Jasmina Ibrahimpašić, Asmira Delić, Denis Kušić, Aida Pauković,
Sanja Gavić, Izlada Šetović, Lorena Agić, Ilija Stanisavljević, Benziha Kučuk, Jasmina Arnautović, Haris Nešić. Ja kad budem da dobijala ove diplome, meni će teza doći kako snima slike, ja neću. Stavit na bišća. Ja neću, ne bi ovako. Samir Zukanović. Bego Mujelić, Adnan Habibijan.